Udruga hrvatskih dragovoljaca Domovinskog rata pod pokroviteljstvom Ministarstva hrvatskih branitelja u svrhu psihološkog i socijalnog osnaživanja te podizanja kvalitete življenja hrvatskih branitelja iz Domovinskog rata i članova njihovih obitelji uslijed epidemije bolesti COVID-19 i potresa u Zagrebu pripremila je sadržaj kojim se lakše suočiti i nositi sa stresnim situacijama. Današnja tema je aromaterapija. Boravka u prirodi, planinarenja, šetnje. Vodit će nam jedan balzam koji je spazmolitičan i analgetičan i možemo ga nanositi na naše mišiće. Balzam radimo na način da ćemo rastopiti shea maslac u koji smo dodali pčelinji vosak. Maslac topimo na laganoj temperaturi u parnoj kupelji. Paralelno sa shea maslacom grijemo i macerat nevena i gostine trave u suncokretovom ulju. Možete koristiti bilo koje drugo hladno prešano ulje. Eterična ulja imaju razna svojstva. Jedan od njih su spazmolitična i analgetična, što znači da ublažavaju grčeve i bolove. Pa tako od spazmolitičnih ulja koristimo bosiljak, mažuran i petit gren, odnosno gorku naranču. A od analgetičnih ulja možemo koristiti kamjanovac, lovor, zimzelen, brezu, čempres i ružmarin. Budući da se ovdje radi o melemu, a ne o kremi, nemamo vodenu fazu, dakle u ovom preparatu nema vode, nego samo maslac i ulja. I 7% čistih eteričnih ulja koje ćemo dodati na kraju. Kad se maslac otopio, u njega sipamo macerat nevena i gostine trave. Malo prohladimo i dodamo čista eterična ulja. Malo mu je potrebno oko 24 sata kako bi dobio svoju krutu konzistenciju. Iza toga možete ga lagano utrljati na sve bolne mišiće. Osim analgetičnih i spazmolitičnih ulja, eterična ulja mogu biti antibakterijska, što znači da koristimo čajevac, ružmarin. A od antivirusnih ulja najpoznatije je ulje ravensare. Opuštajuća i balansirajuća ulja koja su dobra u svakim prilikama su kamilica, lavanda ili nešto od citrusa. Evo, detaljan recept se može naći u nastavku, kao i popis djelovanja eteričnih ulja prema skupinama. To je to. To je to. Prohlađeni sadržaj ulijemo u čiste posudice koje su dezinficirane s alkoholom. Znači, melem se koristi kod bolova u mišićima, kod grčeva, kod glavobolja. Kaj nije ova dublja? Je. Dobro. Bravo.
Gledali ste sadržaj koji nam pomaže lakše se nositi sa ovom izazovnom situacijom, a koji je za vas pripremila Udruga hrvatskih dragovoljaca Domovinskog rata pod pokroviteljstvom Ministarstva hrvatskih branitelja u svrhu psihološkog i socijalnog osnaživanja te podizanja kvalitete življenja hrvatskih branitelja i članova njihovih obitelji uslijed epidemije bolesti COVID-19 i potresa u Zagrebu.